Rezba šljive u drugoj godini. Kolega Drženko pokazat će nam kako to da uradimo, da formiramo uzgojni oblik vaza. Izvolite kolega Radić. Hvala kolega Rade. Ovdje je vrlo lijepa situacija za formiranje vaze. Vidite sad ovdje, izbaci se samo jedan potez. Sredina. Izbaci se, evo vidite. I da bi smo izvjetno lijepo vazu. Izbacimo jedan šta. Idem, prebacimo na spoljne grane. Gdje imamo prostora. I to je to. Hvala vam kolega Radić.